konkurentne još nismo ni kada je riječ o autocestama, no nada još ima. Zvanično su počeli pripremni radovi za izgradnju autoceste Tuzla-Orašje. Od najave izgradnje ove dionice do pripremnih radova prošlo je 24 godine. Koliko će još proći do izlaska strojeva na teren, što kažu nadležni, a što građani? Uživo ćemo do Orašja. Tamo je naš kolega Matijas Zečević. Matijas, novac za prvih 8 kilometara je zapravo tu izdvojen. Kada možemo očekivati da će tih prvih 8 kilometara biti izgrađeni? Izgradnja autoceste Tuzla-Oraš je značajan projekt za cestovni promet, ali je značajan projekt i za gospodarstvo Tuzlanske županije. Tom cestom Tuzla bi bila povezana sa Europskom unijom. Teško je prognozirati kada će do toga doći, teško je prognozirati kada će krenuti radovi, jer ova obećanja traju već više od 20 godina. Evo priče. Godinama je autoput Tuzla-Orašje bio u planovima i prioritetima federalnih vlasti i godinama je spominjan početak gradnje ovog značajnog puta koji bi područje Tuzlanskog kantona povezao s Evropskom unijom. Nakon brojnih najava i obećanja o prethodnom periodu, na posljednjoj sjednici Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donosi obećavajuću odluku. Za izgradnju autoceste Orašje-Tuzla, dionica Maoča-Tuzla, lot 5 Čanići Tuzla u dužini od 8 km, planiran je iznos od 12 906 649 konvertibilnih maraka, i to za projektiranje, eksproprijaciju i građenje. Idejni projekt dionice autoputa od Tuzle, odnosno Mihatovića, do Previla je već završen, no eksproprijacija, izrada glavnog projekta i raspisivanje tendera, uključujući i početak gradnje ove dionice, stagniraju. Federalne vlasti za ovaj dio ranije su osigurale sredstva, no na terenu se još ne vidi ništa. Dionica puta Tuzla-Orašje je izuzetno važna i za budući razvoj Tuzle s više aspekata. Najbitnije je onaj koji se tiče povezanosti s Evropskom unijom, što se reflektuje na sve segmente u društvu, pogotovo na ekonomiju. Ukoliko nemamo te povezanosti autoputevima, brzim cestama, a pogotovo povezanosti sa Evropskom unijom, veoma je teško govoriti o kvalitetnom ekonomskom razvoju, jer svi investitori i sva buduća ulaganja će zahtijevati takvu infrastrukturnu podlogu. Tako će korist ovog puta biti značajna, a najveće benefite bi trebala osjetiti privreda. Značaj se ogleda i u tome što je put Tuzla-Orašje žila kucavica privrede ovog kraja i zauzima značajan procenat u federaciji kada je u pitanju izvoz. Prvenstveno iz razloga što ćemo smanjiti troškove privrednicima koji vrše transport svojih roba i materijala. S druge strane, našim građanima ćemo omogućiti da se kreću mnogo brže nego do sad. Početak izgradnje autoputa Tuzla-Orašje s odobravanjem su dočekali stanovnici grada na rijeci Savi. Smatraju da će ih to brže povezati s ostatkom države. Boljom prometnom povezanošću, brže i bolje će znači biti promet ljudi, roba i usluga. Tako da je zasigurno opravdan ovaj projekat. Taj put je najviše preopterećen, čini mi se, u čitavoj Bosni, ja mislim, odavde do Tuzle, što bi se dolazilo za pola sata ili 40 minuta, zna se putovati 2 sata. Vjerovatno će znači, ubrzati nam taj put do Tuzle, do Sarajeva, dalje i tako. Mislim da će dosta znači. Projekt je ovo koji je entuzijastično najavljen očekujući aplauze javnosti. Bilo bi to tako da isti projekt nije bio najavljen i prije 24 godine, a realizacija je izostala. Prisjeća se toga i Marko Divković, novinar koji je ovu problematiku pratio godinama, čekajući konkretne korake. Danas je u penziji, a prema dosadašnjem iskustvu, optimističnim najavama bez rezultata kaže nije vjerovati. Zar oni zaista misle nakon 24 godine, kad je prvi put pomenuta brza cesta Tuzla-Orašje, da sad neko treba da ih shvati ozbiljno? Ja ne vidim šta oni to hoće. Taj put je trebao biti davno završen, a mi dobijamo eto informacije da su oni krenuli sa pripremnim radovima. I evo ja skačem od radosti. Autoput Tuzla-Orašje trebao bi biti 63 km dug, sastavni dio budućeg koridora Beograd-Sarajevo. Postojeća putna infrastruktura u Tuzli i Tuzlanskom kantonu nije na zadovoljavajućem nivou. Ovaj kanton nema ni jednog metra autoputa, iako izdvaja najviše sredstava za te namjene. Stoga bi najavljena izgradnja autoputa Tuzla-Orašje bila itekako značajna. U narednim godinama ostaje za vidjeti hoće li građani Tuzli u istinu u kraćem vremenskom razdoblju i boljom cestom dolaziti u Evropsku uniju ili će pak Evropska unija doći u Tuzlu.
Nažalost, u našoj zemlji postoji i opcija da ni plan A ni plan B ne uspiju. Iz Orašja za Dnevnik federalne televizije, Matija Zečević. Matija, hvala na ovim informacijama.